Reprezentacija Crne Gore ponovo je u Kotoru. Prestonica našeg vaterpola ugostiće Ajkule, koje su posljednji put igrali u našem gradu prije 2 godine protiv Rumunije. Ranko Perović i Vido Lompar iskoristili su pauzu da od 26. do 29. decembra zakažu okupljanje. Kvalifikacije za finalni turnir Svjetske lige, čiji je domaćin Šangaj, nastavljaju se 29. januara gostovanjem u Turskoj i 2. februara kada u Kotoru gostuje Hrvatska, aktualni olimpijski pobjednik. Od novih imena na spisku je povratnik Saša Mišić, bivši reprezentativac Makedonije. Lijevoruki Francuz Igo Kruzija, prvotimac Budve, također će odraditi pripreme sa Ajkulama. Selektor Ranko Perović govori o razlozima okupljanja nacionalnog tima mjesec dana uoči nastavka kvalifikacije. Recimo tu krajem januara utakmicu sa Turskom, ali ovo je bio moment gdje se jedino mogu da okupim ekipu. S obzirom da ima par novih igrača, cilj je bio da se što bolje upoznamo, da neke te stvari koje igramo, da uvježbamo što bolje, da se malo vidimo, jer ipak je prošlo 2 mjeseca od kad se nismo skupljali, tako da je ovo bila idealna prilika da to sve i uradimo. Perović je saglasan da smo napravili iznenađenje u Zagrebu. Popularni Čapro očekuje mnogo teži revanš, ali vjeruje u svoje izabranike. Revanš očekuje mnogo težu utakmicu, jer mislim da je utakmicu u Zagrebu bila dosta svečanska što se tiče Hrvatske, možda je tu bilo i malo podcjenjivanja. Tako da poslije toga poraza koji je poprilično visok, 3 razlike, za nas mislim da će igrati mnogo jače i žešće u Kotoru, a nama je da pokušamo da odbranimo taj rezultat, da pokušamo da odigramo još jednom maksimalno angažovano, borbeno i da jednostavno napravimo veliki rezultat u ovakvom sastavu da pođemo na finale Svjetskog liga. Selektor je zadovoljan što se derbi grupe igra u njegovom Kotoru, gdje se afirmisao i kao igrač i kao trener. Nada se da će grad vaterpolo pokazati svoje pravo lice, da će nositi Ajkule do novog trijumfa i puta za Šangaj. U svakom slučaju očekujem da bude pun bazen i da nas podrže, jer ovi momci su malo ne prvi put igraju za reprezentaciju, dosta njih, tako da očekujem da bude prava atmosfera, prava sportska atmosfera i to nekoj, ajde kažem, ja znam, poznajem dobro kotorsku atmosferu, da mislim da onda možemo da napravimo još jedan dobar rezultat. Do utakmice je ostalo dovoljno vremena da se Ajkule dobro pripreme i pozovu navijače na feštu.